Gradski odbor Srpske napredne stranke Šabac pozdravlja iskrenost Nebojše Zelenovića koji je demonstrirao tokom jučerašnje predstave pred predstavnicima medija. Zelenović se naime razotkrio ne samo kao osuđeni lopove, već kao i ortodoksni lažov i svojim nastupom još jednom dokazao istinitost narodne umotvorine da ko laže taj i krade. Jeftinim trikovima ovaj politikant pokušao juče da negira krivicu za krađu para iz gradskog budžeta za šta je dva puta osuđen, poturajući javnosti na uvid navodni dokaz o svojoj nevinosti u vidu presude apelacijonog suda. Tom prilikom Zelenović je javnosti predstavio samo prvu stranu navedenog dokumenta, onu drugu u kojoj stoji da je slučaj zastareo nije pokazao nikome jer kako bi onda tvrdio da je nevin. Nikako, zato i krije celu presudu apelacijonog suda i odbija da je pokaže uprkos insistiranju novinara na jučerašnjoj konferenciji za medije. Da stvar bude još gora, u pokušaju da zametne trag sobstvenom lopovluku, u celu priču uvukao je i bračnog druga, koji je uložio nekakvu žalbu. Ni ulogu sobstvene žene Zelenović nije umeo da objasni, već je ćutao kao i na svim prethodnim ročištima pred Višim sudom u Šapcu koji ga je za krađu osudio. Podsećamo, još tada su se njegovi advokati u nedostatku ozbiljnih argumenata odbrane žalili na zastarelost postupka, što je očigledno uvažio apelacioni sud. Zahvaljujući sporosti sudova koje je tako uspešno reformisano u vreme vlasti demokratske stranke i Dušana Petrovića, kriminalci umjesto da se povuku iz politike drže konferencije za novinare i lažu da su nevini, skrivajući dokaze o sobstvenoj krivici, ali ovoga puta bezuspešno. Navodi se u saopštenju gradskog odbora Srpske napredne stranke Šabac